a sada evo u ovoj pauzi Emiru Baliću će biti uručen posebno priznanje. Pridružujemo se čestitkama legendarnom Emiru Baliću. Evo Emira Balića, legendarna lasta. Poznato je da je nedavno i javno preduzeće PTT-a i evo Mustafa Demir, pomoćnik ministra za obrazovanje, nauku, kulturu i sport, uručuje priznanje Emiru Baliću, a kažem i javno preduzeće PTT Bosne i Hercegovine izdalo je i posebnu marku sa likom Emira Balića. A i skakaču na noge, njemu će prigodne poklone uručiti likovni umjetnik Zamis Pandur iz Mostara. A i Mirsadu Pašiću, dedi, bit će uručena posebna priznanja. Ramiz Pandur, likovni umjetnik te predstavnik Dobrovoljnog vatrogasnog društva Bjelave iz Sarajeva, Enver Baglov, uručuju priznanje Mirsadu Pašiću Dedi za njegovo dugogodišnje bivstvovanje u ovom sportu. Izveo je više od 12.000 skokova za 33 godine aktivnog bavljenja. 11 puta je bio pobjednik, 3 puta drugi, 2 puta treći. I evo i slikar, akademski slikar Dizdar, uručio mu je također jedno priznanje. A i Safet Buljko, humanitarac, poznati bosansko-hercegovački humanist, koji je obilježio 10-godišnjicu humanitarnog rada, evo uručio je 4101. paket Mirsadu Pašiću Dedi. I evo, Mirsad Pašić je postao i počasni član Dobrovoljnog vatrogasnog društva Bjelave iz Sarajeva. Dakle, ovo je bila prilika da, eto, onim najboljima Emiru Baliću i Mirsadu Pašiću Dedi uruče se priznanja. Ostvarila mi se želja, 4101. paket je stigao u Mostar, ja sam to lani obećao, a do godine će još sigurno stići 4000 da pozdravimo sve našu omladinu koja je ovdje, a dragoga dedu koji je još sa snagom i gospodina Emira Balića i sve vas učesnika, želim da imate najviše sreće u našem gradu Mostaru. Safet Buljko je pozdravio najbolje. A kada spominjemo Balića i Pašića, onda treba reći da je bila velika kolona onih vrhunskih letača sa Starog Mosta. Među njima su Mugdim Sefić, Sekula Mučubabić, Šešeljević, Guzin, Zovko, Husnija Balić, Neđo Milivojević, Jadranko Fink, Goran Fink, Mario Zovko, Mate Zelenika, Ali Ajanić, Semir Trocić, Senad Rljević i mnogi, mnogi drugi, a skakale su i Seka Vasković, Zijada Demirović i Paulina Šešeljević. I evo sada skokovi na glavu. Prva serija, Samir Zukanović je prvi takmičar, prošlogodišnji pobjednik u skokovima na glavu. 22 godine ima i ovo mu je 8. učešće na skokovima na ovom tradicionalnom takmičenju. To su skokovi na glavu i evo njegovih ocjena. Još jednom da ponovim, svi takmičari u konkurenciji skokovi na glavu će nastupiti i u drugoj seriji. Admir Delić, Mostarac, ima 25 godina, naredni je takmičar. Kod skokova na glavu ocjenjuje se u prvom redu tehnika leta kroz zrak i uronjenje u vodu.
Oni nastoje da uronu vodu što manje, a to se postiže takozvanim štrapom. Lasta je najcijenjeniji stil u ovoj disciplini. Skakač leti kao ptica i onda uranja u vodu. I evo vidite, još jednom, Vedad Bašić, 20-godišnjak, prvo učešće na ovim takmičenjima. Malo ima problema, Bašić ovdje pri doskoku i evo ocjene su 3 šestice i 2 ocjene po 5,5. Listo Lorenz, 22 godine ima, drugi put nastupa u ovoj disciplini. Visoke ocjene za ovaj skok. 9.50, 9.50. 2 devetke, 3 ocjene po 9,5. Naredni skakač je Haris Bajrić, Mostarac, 25-godišnjak. Molim vas za tišinu. Molim tišinu. Na redu je Haris Džemat. Osvajao je 2 puta pobjedničku titulu. Jedan put bio drugi, ima 26 godina, rođen u Mostaru. Sada prvi put vidimo 10-ke, 3 10-ke. Prvi put 10-ke za Harisa Mata. A sada gosti Zenice, Sanel Duvnjak. Njegov prvi nastup ima 20. Dakle, 1984. godište. Nema još 18 godina, prvi nastup, mostarska publika mu daje podršku. Čini mi se da je to bio vrlo dobar skok i za njegov prvi nastup, evo, 8,5, 2 osmice, 2 ocjene, 8,5, 1 sedmica. I sada još jedan skakač iz Zenice, Sanel Selman. On je već jednom nastupao ovdje u Mostaru. Dobre ocjene, solidne ocjene. 5 osmica. Deveti po redu skakač je Senad Duržić, rođen je 63. godine, dolazi iz Cazina. Iz Cazina Senad Duržić, iskusan. I vrlo dobre ocjene. 4,8,5 i 1 devetka. Branko Bogičević iz Užica. Prošle godine je bio 3. na ovom takmičenju. Ima 27 godina. I prošle godine je ostavio vrlo dobar dojam. Ovo
izgleda da se potpuno adaptirao Branko Bogićević. Vrlo dobre ocjene, 3 devetke, 8 i pol i 8. Vadan Berleković, gost iz Sombora, prvi put učestvuje i u ovoj disciplini. Perlekovića, 8, 2 osmice, 2 ocjene, 7 i po jedna sedmica. I sada Mirsad Sadiković došao je iz Podgorice. Prvo učešće, također iskusan skakač. Vidjet ćemo kako će proći njegov debi na skokovima ovdje u Mostaru. Do sada 3 devetke, 8 i pol i 8. I 13. skakač je Selma Smajović. Selma Smajović, također iz Podgorice. 32 godine ima, također prvi nastup u Mostaru. To su ocjene za gosta iz Podgorice. I evo, 13 takmičara je završilo takmičenje u skokovima na glavu. A sada ćemo i čuti mostarske kiše, poznati mostarski vokalni ansambl, izvešću nam kompoziciju posvećenu Rijeci Neretvi. To je dakle sada njegov brat Jadranko Fink, također je bio izvrstan skakač. Zvijezdan Grozdić iz Aranđelovca. Izvešće jedan figurativni skok, trostruki salto, kako je najavljeno. On je više puta učestvovao na takmičenju Copa del Mondo u figurativnim skokovima u Mostaru. Također, evo i taj skok. Također jednom značajnom takmičenju koje je održavano u Mostaru. Dakle, ipak, dakle, trostruki salto. Treba reći, dakle, da je eto i ova revija završena. Očekujemo sada i start druge serije skokova. Sa nama je ovdje Mirsad Pašić Deda, koji je primio sva priznanja. Samo kratko, kako ste zadovoljni ovom? Ja sam jako zadovoljan. Prvo je poluvrijeme završeno, a sada počnemo drugo poluvrijeme. Prije toga svega, da pozdravim sve gledaoce radio televizije Bosne i Hercegovine, jedan veliki pozdrav. Čućemo se kasnije. Čestitke. Hvala. Žiri je kompletan, Goran se pridružio, Mokar je u majici. Hvala Gorane za ovaj lijepi skok. Koordinatorska klaonice, možemo li? I evo, sada očekujemo početak druge serije skokova na noge. 10 najboljih. Prvi skakač je Benaid Kalajdžić, imao je najviši prosjek ocjena. 4 desetke, jednom 9,5. Naredni skakač je Alija Ajanić, poslije prve serije na drugom mjestu. Također
vrlo iskusan takmičar, vidjet ćemo. Sada ovaj njegov drugi skok na noge. Tri puta, devet i po. Moram napomenuti da u novoj seriji zbog kompjuterske obrade takmičar ime nove startne brojeve. Startni broj tri je Delić Admir. Devet. Treći takmičar je Admir Delić. U novoj seriji prosjek ocjena za Kalebi Benajda je bio 9,60, a Janić Alija 9,40 i Delić Admir 9,40. I evo sada Delić Admir, koji je bio nakon prve serije treći, 9.40 prosjek ocjena, koliko je drugo plasirani nakon prve serije Ali Ajanić, a Benajd Kalajdžić je imao 9.60 na prvom mjestu, najbolji sa svim izgledima da osvoji i na kraju prvo mjesto. On radi. Dakle, u Mostaru je bila organizovana i revija Copa del Mondo u visinskim skokovima, figurativnim skokovima u uvodu. Organizator je bio FEDEMAR, Međunarodna organizacija za sportove na vodi koji nisu u olimpijskom programu. Prvi put to takmičenje je održano 1990. U Mostar je dolazio i predsjednik te organizacije Torija Zanetti iz Italije, te i njegov zemljak, poznati skakač Claudio Di Biasi. I evo sada Delić Admir, 9.40 prosjek nakon prve serije skokova. Četiri ocjene, 9,5, jedan put 9. Sada... Morića nije Marića, sve godine Marića nije Morića. Alica Ređić, 9,10. Nakon prve serije, sada čini mi se još bolji skok. Pet puta po 9,5 ocjene. Sada je Dženan Morić na redu, imao je poslije prve serije prosjek ocjena 9.00. Bio je peti. Također i sljedeći šesti, Derviš Nazečić, imao je također 9.00. Morić je skočio. Četiri puta 9,5, jedan put 10. I sada Derviš Nazečić, također poslije prve serije, prosjek 9.00. Efektan ulazak u vodu, u Neretvu, 4 devetke, jednom 8,5. Sada Ermin Zukanović, 8,90 nakon prve serije, prosjek ocjena imao, sedmi. Čini mi se ovo će biti možda i najbolje ocjene. 3 desetke, 1 put 9,5, 1 put 9. I sada Vanja Gološ. 8,60 nakon prve serije. Obje serije se sabiraju za konačnom plasman. Četiri puta, 9,5, jedan put 9, Anel Jakirović.
skače, 9 je bio sa prosjekom 8.40 nakon prve serije. Tri puta 9,5, dva puta 9. U ovoj seriji je broj 10. I 10. Salko Nazečić 8,30 nakon prve serije. To je 10. takmičar, 10 najuspješnijih skače u ovoj drugoj seriji. Salko Nazečić. 9,5, 9 i 9. 4 ocjene, 9. Jedan put 9,5 i evo finalna serija skokova na noge je završena. A sada ćemo pratiti ponovo skakače na glavu. Samir Zukanović skače, 8,30 nakon prve serije. Tri desetke i dvije ocjene po 9,5. Admir Delić odustao, dakle, skače Vedad Bašić. Prvi put učestvuje Mostarac, 21 godinu ima. Nakon prve serije 5.80 ima prosjek ocjena. Da vidimo, očekuje se Bašić, koordinator skokova je Senad Drljević Žučo, bivši skakač na glavu. Sljedeći skakač je Vedan Bašić, molim koordinatora da nam... A žiri, još jednom da kažem, radi u sastavu Mirsad Pašić, Deda, Enver Novaković, Alica Jakarović, Goran Finki, Sulejman Šarić. Vedad Bašić. Potrebna je duga koncentracija, zaista velika je ovo hrabrost. Ocjene za Bašića, 3 osmice i 2 sedmice. Listo Lorenz skače sada. Bio je drugi poslije prve serije, 9,30 prosjek. Ocjena. Visoke ocjene, 1 desetka, 8,5, 2 ocjene, 9,5, 1 devetka. Aris Bajrić sada skače. Prosjek nakon prve serije skokova. Ja.
tri do sad ocjene 9,5, 4, 9,5 i jedna devetka. Šesti skakač je Haris Džemat. Skače sada Haris Džemat, nakon prve serije prvi, 9,80 prosjek. Pobjednik u skokovima na glavu na ovom tradicionalnom takmičenju u Mostaru. Efektan skok i to su sve desetke. Da li to znači da je Džemat Haris i konačan pobjednik? 5 ocjena po 10. A čak mi je Goran Finjuk na ocjenu 10,5. Naravno, do 10 su ocjene. Sanel Dubnjak se priprema. Devet, 4 puta 9 i jednom 8,5. Osmi po redu je Sanel Selman. Sanel Selman se priprema da skoči. Zeničanin. Drugi nastup u Mostaru. Na ovim prelijepim skokovima. Cijene 9,5. Sada Senad Durđić. Cazinjanin. Bio je peti nakon prve serije. Pet ocjena 9. Branko Bogičević iz Užica. Prošle godine bio je treći u ovoj disciplini. Treći nakon prve serije. Prvo je efektno. 9,50. Jedna desetka, do sada dvije. Dvije desetke. 30 i jedna 9,5. Reaguje Vladan Berlekon. Dragan Vladan Berleković iz Sombora odustao. Sadiković, Mirsad Sadiković dolazi iz Podgorice. Hajde polako. Malo ovaj vjetar da stane. Da, da. Ovo. Sadiković, dakle, je završio i posljednji sada takmičar u drugoj seriji skokova. Na glavu Selman Smajović, također iz Podgorice. Devet,
9, 9, 9, 9,5 i evo, to su, dakle... Ovo ćemo ponovo našeg gosta, Zvezdana Gvozdića, da izvede još jedan revijalni skok. A Zvezdan Gvozdić će izvesti još jedan revijalni skok. Prosuti salto sa Vikom. I učesnik svjetskog kupa u skokovima. Atraktivno i evo na ovaj način. Grozdić je svojim skokom evo označio da su 435. visinski skokovi sa Starog mosta okončani. Naravno, mi još imamo vremena da čujemo i mišljenje Mirsada Pašića. Dede, dakle, kako ocjenjujete ovo takmičenje i jednoj drugoj disciplini? Pa vidite, takmičenje je vrlo, vrlo uspješno bilo. Bez jedne povrede, iako je maltene 50 skakača skakalo. Priveli smo kraju skokove sa uspjehom. Sad samo očekujemo rezultate pobjednika. Da? Još jednom na kraju svega pozdravljam sve gledaoce Radio Televizije Bosne i Hercegovine. Hvala vam i želimo puno uspjeha. I vama, da vam i mi čestitamo, dobili ste puno priznanja danas za vaše dugogodišnje učestvovanje na ovim takmičenjima. Kažu da ste izveli blizu 12.000 skokova. Između 10 i 12.000 skokova sam izveo. Imate li želju da još jednom skačete? Da, svakako, čim se napravi stari most. Hvala vam i puno sreće. Sve, hvala, lijepa. I sada, poštovani gledalci, očekujemo konačan plasman u skokovima na glavu Haris Džemat. Dakle, konačan plasman u skokovima na noge. Prvi je Benaid Kalajđić, drugi je Admir Delić, treći je Alija Ajanić, zatim slijede Zukanović, Ređić, Marić, Gološ, Nazečić, a u skokovima na glavu Džemat Haris je pobjednik. Drugo mjesto pripalo je Lorenzu Listi, a treći je Branko Bogićević. Plasman ostalih, Sadiković, Zukanović, Durđić, Smajović, Selman, Duvnjak, Bajrić, Bašić, Berleković i Delić. Poštovani gledalci, na taj način evo mi i završavamo ovaj naš direktan prijenos. Hvala vam na pažnji.